Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Već nekoliko dana traju protesti u našoj zemlji. Sarajevo, Zenica, Tuzla, Banja Luka. Danas protesti u Mostaru. Protestiraju studenti i zaposlenici Mostarskog univerziteta Džemal Bjedić. U nastavku idemo do Mostara, tamo je naša Elmedina Hodžić. Elmedina, evo ti si ispred zgrade vlade u Mostaru gdje su danas bili okupljeni demonstranti. Kakva je trenutna situacija? Ako dobro vidim, trenutno nema više građana iz Mostara koji su okupljeni ispred ove zgrade. Tako je, Mina. Dakle, nešto oko 14 sati studenti, ali i uposlenici Mostarskog univerziteta Džemal Bjedić koji su ovdje protestovali uz podršku velikog broja građana grada Mostara, razišli su se nakon što su odlučili da ovi protesti na neki način rezultiraju potpisivanjem jedne peticije kako studenata i profesora, tako i ostalih građana. A dakle, peticija koja će biti upućena vladi Hercegovačko-neretvanskog kantona. Svakako dat im je i određeni rok nakon kojeg, u slučaju da vlada ne učini nešto konkretno po pitanju poboljšanja statusa kako studenta, tako i uposlenika na Mostarskom univerzitetu. Dakle, studenti najavljuju masovne, ne samo proteste, nego zaista velike demonstracije. Poručili su danas da su uistinu spremni na sve što smo zaista vidjeli iz brojnih transparenata koji su ovdje nosili ispred zgrade vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona. Emina. Studenti Elmedina između ostalog traže smanjenje školarine, zatim upisivanje vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona kao osnivača univerziteta, ali bitno je da istaknemo da to zapravo nije sve. Izuzetno su nezadovoljni i traže svoja prava. Tako je. Između ostali, dakle, pored toga što si navela, studenti također traže i smanjenje plata predsjedniku vlade i ministrima za 10%, te 5% svim ostalim, dakle, uposlenicima u vladi Hercegovačko-neretvanskog kantona. Hoće li biti išta od tih njihovih uslova? Za sada je zaista neizvjesno kako stvari stoje, a s obzirom je li na činjenicu da zvaničnih odgovora iz vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona danas konkretno na protestima nije bilo, ostaje nam naprosto da vidimo. Međutim, predlažem da u nastavku pogled gledamo kratak, dakle, dio atmosfere koja je vladala ovdje ispred zgrade kantonalne vlade u Mostaru, koji se svakako odnosi na današnje proteste studenata. Iako jutro su u zgradi rektorata održan sastanak predstavnika vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona predvođenih resornim ministrom obrazovanja i predstavnika Mostarskog univerziteta Džemal Bjedić, što je rezultiralo obećanjem za brzo prebacivanje tranše od 250.000 konvertibilnih maraka na račun ove ustanove, studenti nisu odustali od ranije najavljenih protesta da svoja prava traže javno ispred zgrade kantonalne vlade. Sat vremena smo samo pričali i ponavljali se ono što je dosta svaki godina bilo običaj, ograđuju se od odgovornosti i bježe upravo od toga. Ja sam lično bio nekih sati, 10 minuta, kada sam ustao i prozvao javno tu istu gospodu i napustio sam taj sastanak, budući da primijetio sam da tu nema ništa konkretno što oni planiraju za buduće da radi. Tražimo najprije dostojanstvo, znači život dosta jednog studenta, profesora, studenta na fakultetu. Ni gromoglasni pozivi nisu uticali na predstavnike vlade. Stoga su, za vrijeme protesta, vrata vlade bila zatvorena uz veliko osiguranje mostarskih policajaca. Prema vladi, HNK! A kako sada stvari stoje, studenti i profesori još će čekati na ispunjavanje svojih zahtjeva, jer se i danas loptica odgovornosti prebacivala iz vlade u Skupštinu. Kad su školarne u pitanju, tu prije svega mjesto za prosvjed su fakulteti, jer oni organiziraju i oni donose odluku o visini školarina. Kad su u pitanju osnivačka prava, koja su se također ovdje spominjala, valja podsjetiti još jednom, nije na odmet, da je mjesto za tu vrstu prosvjeda Skupština naše županije. Vlada nije ispoštovala dogovor koji je imala sa univerzitetom i ljudi su prinuđeni da nama povećaju školarine. Školarine su tvrde u univerzitetu povećane jer nisu imali sredstava za isplatu plaća profesorima. Vlada je, kažu, posljednju tranšu univerzitetu u iznosu od 250.000 maraka prebacila prošle godine, a Skupština već godinama odbija preuzeti osnivačka prava nad mostarskim univerzitetima. Svakako u statusu Mostarskog univerziteta Džemal Bjedić mi ćemo opširnije se javiti večeras u našem centralnoj informativnoj emisiji Dnevniku u 19. Mina. Za sada toliko iz Mostara. Elmedina, hvala tebi. Dakle, iz Mostara se javila kolegica Elmedina Hodžić opširnije, kako i sama kazala, u našem Dnevniku u 19 sati.
A što se tiče protesta u Sarajevu, oni se nastavljaju, ali mirno i tiho. Više od 50 građana Sarajeva okupilo se danas ispred tržnog centra preko puta zgrade Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. U sklopu akcije Tišina, parlament radi. Građani su stajali mirno s transparentima na kojima pozivaju na tišinu jer, kako su ukazali, ne žele ometati uposlenike dok rade na rješavanju problema, među kojima je i usvajanje zakona o jedinstvenom matičnom broju na državnom nivou. Okupljaće se svakog dana u 11:55 ispred zgrade Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. A uporedo s protestima u Sarajevu, održani su protesti podrške u Brčkom. Narednih dana planirani su i protesti u drugim bosansko-hercegovačkim gradovima. Danas, molim vas, tišina. Šutimo danas. Parlament radi. Bez ikakve buke, bez pištanja, bez truvljenja. Bez galame. Tišina, moramo i pust da radi do 30. Moramo to da ispunimo. Tišina, parlament radi. Ja sam rijedan student, kao i mnogi koji se okupili i koji se okupljaju. Njihov nerad ne može na nas prijeći. Mi ćemo se dalje boriti, dalje ćemo raditi. Radimo i dalje, radimo večeve, radimo banere, radimo plakate. Da dođe što više ljudi. Ljudi, dođite po svoj jedinstveni matični beč. Mala su moja leđa, ja sam ovdje. Ali ne vjerujem da se može išta uraditi. Oni su zaista takvi tvrdokošci da to na zemaljskoj kugli, ubjeđena sam, ne postoji. I dok mnogi građani ovih dana protestiraju zbog nedonošenja zakona o jedinstvenom matičnom broju, roditelji i beba rođenih nakon 12. februara pohrlili su u nadležne institucije koje izdaju jedinstveni matični broj na osnovu privremene odluke Vijeća ministara BiH, koja je donesena prošle sedmice. Najažurnije su službe u Sarajevskoj općini Centar, gdje su u nekoliko dana upisani matični brojevi za 500 beba. U Zenici je do sada u matičnim uredima proslijeđena obavijest o 335 matičnih brojeva. U Bihaću je izdato 250, u općini Sanski most 50, a u Travniku 80 matičnih brojeva. Majka djevojčice Belmine Ibrišević, koja je jučer prebačena u Njemačku na liječenje, potvrdila je da su ljekari na klinici u Tübingenu, gdje će biti liječena, danas počeli s pretragama kako bi utvrdili da li je moguće u što skorije vrijeme izvršiti transplantaciju koštane srži. Beba Belmina za sada je dobro i sve ide svojim tokom. Izmještanje male Belmine na liječenje rezultat je angažmana zamjenice ministra civilnih poslova BiH i saradnje Federalnog fonda zdravstvenog osiguranja, koji godinama provodi programe liječenja pacijenata iz Bosne i Hercegovine u navedenoj klinici, zatim Federalnog ministarstva zdravstva, Ministarstva vanjskih poslova BiH, te ambasada Njemačke u našoj zemlji i Bosansko-Hercegovačke ambasade u Njemačkoj. A nakon jučerašnjih protesta, banjalučki studenti danas su i zvanično vladi Republike Srpske uputili svoje zahtjeve. Između ostalog, traže da se počne graditi 4. paviljon studentskog centra u Banjoj Luci i proširenje smještajnih kapaciteta za studente u istočnom Sarajevu. Od vlade očekuju vanrednu sjednicu, od ministra prosvjete ostavku, a među zahtjevima i smanjenje cijene master studija. U sadašnjoj situaciji studenti ne mogu da plaćaju i u ovako teškoj situaciji dodatne troškove vezano i za master ciklus i za odbranu master rada. Ovi zahtjevi su opravdani. Tamo gdje se ulazi u politiku, tu studentski protesti već prestaju biti studentski. A protesti danas i u Tuzli. Radnici fabrike deterdženata Dita Tuzla od tuzlanske vlade tražili su 19 zaostalih plaća te uvezivanje radnog staža. Jučer su bili iz Inteze San Paolo, iz Hipo banke. E, upravo mi sad rekli da danas dolaze još iz nekih banaka i sutra su još najavili neki kome je Dita dužnik. Znači, sve miriše na stečaj, da završe ovo, ali nek ne misle da će tako lako završiti. Radnici moji, i kad se bude proglasio stečaj, mi ih nećemo tako dole pustiti. Pa najvažnije je da se nam uveže staž. Jer ovako kako mi za trenutno stanje vidimo, ovo je po nama radnicima kraj Diti, ja sam to i govorio i premijeru onaj dana sastanka.
A sva prava na ulici su tražili i poljoprivredni proizvođači iz Zeničko-Dobojskog kantona. Pred zgradom vlade okupilo se njih oko 6.000 registriranih poljoprivrednih proizvođača iz ovog kantona. Zahtjevi poljoprivrednika bili su isti kao i prije mjesec dana kada su protestirali na Lašvanskoj petlji. Dobili su obećanje da će zaostali poticaj za prošlu godinu biti isplaćeni u idućih 30 dana. Poljoprivrednici su zadovoljni tim dogovorom i iz tog razloga smo odustali od zahtjeva za smjenu resornog ministra poljoprivrede, što ne znači da nećemo budno motriti njegov budući rad. Cijenimo da će nadležni prepoznati važnost poljoprivrednog sektora Zeničko-Dobojskog kantona i da će taj dijalog uroditi time da se poljoprivreda bude podignuta na onaj nivo koji to i zaslužuje. Protesti su danas organizirani u svijetu, tačnije u Grčkoj i Tajvanu. Krenimo redom. U Grčkoj je u ponoć počeo generalni štrajk zbog odluke vlade da zatvori državnu televiziju ERT, zbog čega je 2700 osoba ostalo bez posla. Trgovinski sindikati i svi grčki mediji učestvuju u ovom štrajku. Grčki premijer branio je svoju odluku navodeći da je ERT simbol trošenja i nedostatka transparentnosti. Grčka vlada je u ponedjeljak saopćila da će privremeno ukinuti državnu televiziju i radio, a signal stanice, koja kao radio postoji od 1938. godine, a kao televizija od 1966. ugašen je u utorak ujutro. Tražimo da ovaj nacrt zakona ne bude prihvaćen i da se ERT otvori odmah. To je javno dobro, to je narodno. To neće proći. Vladajuća koalicija se raspada. ERT, kao što znate, još uvijek radi. Ovo što se dešava dokazuje da je grčki premijer potpuno izoliran od cijelog grčkog naroda i od demokratskih procedura. Građani u svim gradovima su revoltirani, hiljade ljudi traži da se ERT otvori. Hiljade tajvanskih poljoprivrednika protestuje zbog odluke vlade o zatvaranju pijaca žive peradi. Pijace se zatvaraju zbog suzbijanja virusa H7N9 ptičijeg gripa. Poljoprivrednici smatraju da je zbog sprječavanja tradicionalnog načina prodaje žive peradi ugrožena njihova egzistencija. Tvrde da potrošači odbijaju kupovati kokoši i zaklane u klaonicama. Također tvrde da mesari ne mogu otkupiti toliko peradi. Potrošači ipak prave razliku. Oni radije kupuju piletinu na tradicionalnim tržištima. Zatvaranje tradicionalnog načina prodaje peradi na tržištu prijeti našem poslovanju. Kokoši moraju biti poslane u klaonice, ali to su samo neke. Nema dovoljno mesara da otkupe sve kokoši od tolikih gazdinstava širom zemlje. Vraćamo se ponovo vijestima iz naše zemlje. Apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine oslobodilo je bivšeg zamjenika komandanta 1. bataljona Zvorničke brigade Vojske Republike Srpske, Momira Pelemiša, optužbi za učestvovanje u genocidu. Pelemišu je ukinuta prvostepena presuda iz 2011. godine kojom je osuđena ukupno 16 godina zatvora zbog pomaganja u genocidu, te je vijeće donijelo odluku da se postupak obnovi. Optužen je bio za pomaganje u pogubljenju više od 1000 zarobljenih Srebreničana u mjestu Pilica i farmi Branjevo sredinom jula 1995. godine. Srebreničke majke ogorčene su zbog ovakve odluke. Tužilaštvo nema pravo žalbe. Na lokalitetima mostarskih naselja Uborak i Sutina danas je obilježena 21. godišnjica od ubistva 114 civila bošnjačke i hrvatske nacionalnosti. Oni su izvedeni iz svojih kuća i stanova i strijeljani. Za zločine još niko nije odgovarao. U prva četiri mjeseca ove godine prihodi u Federaciji značajno su opali, najviše zbog pada prihoda od neizravnih poreza u trećem mjesecu. Izvršenje rashodovne strane zadržano je na nivou prihodovne strane, čak je i zabilježen pad trošenja budžetskih sredstava. Tome je prethodilo donošenje privremenih mjera početkom četvrtog mjeseca. Situacija je da četvrti i peti mjesec se nešto oporavljaju po ovim glavnim izvorima prihoda, to su ovi porezni prihodi. A ovo drugo, neporezni prihodi, ovise od situacije i potrebe, odnosno i onoga kad ćete dobiti. Kad ćete dobiti, recimo, tranšu od MMF-a, kad ćemo dobiti od Europske komisije tranšu, kad ćemo izdati određene naše vrijednosne papire itd. Krivci za trenutno političko, ekonomsko i socijalno stanje u državi su stranke šestorke. Podrškom koju daju građanima i protestima koje su organizirali, vodeći političari priznali su svoje greške i nemoć,
poručili su iz Stranke za Bosnu i Hercegovinu. Ponuda za organiziranje vanrednih izbora, kapitulacija je pred građanima ove zemlje. Poručili su iz ove stranke i da parlamentarce i ministre ne trebaju u zgradama zatvarati građani, već da oni sami moraju sjediti u foteljama, ako treba i cijeli dan, kako bi nešto pokrenuli s mrtve tačke.